Zahvaljujem. Ja moram opet diskutovati po treći put na istu temu, a vezano je opet za ovu tačku dnevnog reda, jer se radi o velikom broju institucija o čijoj važnosti ne trebamo posebno govoriti. To se, znači, govorim opet o revizorskim izvještajima. Kada ministrica kaže da ona ne može znati kakve su to firme i da li, da li je firma registrovana u podrumu neke kuće u predgrađu, moramo znati da je to jedan izrazito veliki propust ovih vlasti da kontrolišu svoje sopstvene firme. Revizorski izvještaj, bez obzira što je propisano po zakonu, očigledno se vrše velike manipulacije u odabiranju na tenderima firmi koje nude nešto što je najpovoljnije i onda dođu sa jednom ili dva, sa jednim ili dva zaposlena i revidiraju poslovanje jedne institucije koja ima 10 miliona maraka prometa. Da vam objasnim samo kakva je ovdje situacija. Kada, recimo, kada u građevinskom sektoru, kada hoćete graditi autocestu, ne možete se pojaviti sa mobitelom i tašnom i reći vi ćete sagraditi autocestu. Morate dokazati određeni broj inženjera, određeni broj ljudi iz struke da bi izveli rad koji je tu potreban. Ne može neko sa jednim zaposlenim revidirati apoteke sa 58 miliona maraka prometa. To, mislim, to su nevjerovatne stvari. Zbog toga pozdravljam odluku kliničkog centra novog menadžmenta koji je uzeo firmu koja je stvarno respektabilna, jedna od 4 najveće svjetske firme u polju revizije. Ova vlada, ako želi da upravlja ovim sektorom na pravi način, odgovorno prema građanima, mora propisati tačno koje firme mogu sa skalama, baš kao što je u drugim sektorima, kakva firma, koliko mora imati zaposleni. Ne može firma sa 2 zaposlena revidirati instituciju koja ima 150 zaposlenih. To nema nikakvog smisla. Evo, a imam još nešto vezano za apoteke Sarajevo, a to ću ostaviti za tačku o snabdjevenosti lijekovima. Hvala. Hvala lijepo, gospodine Forto. Za raspravu se javio gospodin Halilović.